Program Exchange 3 predstavlja nastavak akcije mera koje su započete u okviru programa Exchange 1 i Exchange 2. Ukupna vrednost programa iznosila je 13 miliona eura, a program je finansirala Evropska unija. Njime je rukovodila delegacija Evropske unije u Srbiji, a sprovodila stalna konferencija gradova i opština. Programom je finansirano 67 projekata, a finalna konferencija Exchange 3 programa održana je 27. februara u hotelu Hyatt u Beogradu. Đorđe Staničić, generalni sekretar stalne konferencije gradova i opština, podsjetio je na nekoliko faza ovog programa. Program Exchange 3 predstavio je logičan nastavak ovih aktivnosti koje su usmerene ka uvođenju domaće prakse iz Evropske unije u funkcionisanje i poboljšanje kapaciteta i efikasnosti lokalne samouprave u Srbiji, a u okviru koga su obezbeđena i značajna sredstva u iznosu od 13 miliona evra. Po prvi put u okviru programa Exchange 3 kao partneri na projektima su se javile i domaće lokalne samouprave. I tu činjenicu shvatamo kao rezultat dobrog rada u prve dve faze programa, jer su se u Srbiji konačno pojavile lokalne samouprave koje mogu svoje znanje i praksu da prenesu kolegama i koje su postale motor razvoja svog sistema lokalne, celog sistema lokalne samouprave. Program Exchange u mnogome je pomogao lokalnim samoupravama i to na razne načine. Organizovali smo veliki broj obuka na kojima je nova znanja i veštine steklo preko 700 zaposlenih iz 118 gradova i opština. Unapređeni su radni procesi u 11 lokalnih samouprava kroz pakete podrške opštinama. Podržan je rad mreže poverenika stalne konferencije koji čine zaposleni iz preko 150 gradova i opština u Srbiji. U okviru grant šeme za podršku gradovima i opštinama je realizovano 67 lokalnih projekata u dva poziva, izdvojeno je 11 miliona evra, učestvovalo je 110 srpskih i 31 partnerska opština iz Evropske unije. U okviru pete komponente razvijena je platforma za programiranje donatorske pomoći. Uvedena je praksa organizovanja radionica na kojima su identifikovani prioriteti i ciljevi gradova i opština u Srbiji i redovno smo lokalne vlasti obaveštavali o mogućnostima za finansiranje lokalnih projekata. Završnoj konferenciji prisustvovao je i Vincent Dejer, šef delegacije Evropske unije u Srbiji. On je izrazio zadovoljstvo zbog uspešno odrađenog posla. We are here gathered at a very good event to celebrate all the good work that you have been. Okupili smo se dobrim povodom da proslavimo odlično odrađen posao na ukupno 67 projekata u okviru Exchange 3 programa. Također smo ovdje sa nadom i ambicijom da u narednom periodu Srbija pristupi Evropskoj zajednici. Dejer je naveo 4 bitne koristi od ovih projekata. Jedna od njih je izrada lokalnih strategija. Međutim, za sve je potreban određen budžet koji je ovoga puta obezbedila Evropska unija. Money is needed for, as I said before, for every strategy to be implemented. And I think here. Novac je potreban da bude uključen u svaku strategiju. I mislim da smo u programu Exchange naučili kako da poboljšamo finansije u lokalnoj samoupravi. Pre svega mislim na porez, odnosno treba što bolje iskoristiti novac prikupljen od poreza na lokalnom nivou. To je također bila jedna od stvari kojom smo se ovdje bavili. Dejer je izrazio nadu da će projekat Exchange 4 biti također vrlo uspješan kao i prethodne tri faze. A ovom skupu prisustvovala je i ministarka regionalnog razvoja i lokalne samouprave Verica Kalanović. Ona je istakla da posao na ovom projektu nije bio lak. Ja sama sam delimično zajedno sa vama, ali i kao ministar i državni činovnik u prethodnom periodu bila uključena u realizaciju većeg broja lokalnih projekata. I kad gledam sa vama taj period od 2004. kad ste započeli program Exchange, ali i kad smo započeli zajedno realizaciju lokalnih projekata, danas mi se čini da je sve bilo mnogo lakše nego što jeste. Mislim da je i vama danas sa ove tačke gledišta sve lakše nego što je to bilo te davne 2004. kad je ključno pitanje u gradovima i opštinama bilo koliko imamo novca za realizaciju projekta. Danas to pitanje nije koliko imamo novca, nego kako ćemo da novac opredeljen za projekte
potrošimo na najbolji mogući način i kako ćemo da izvučemo maksimum iz ovog projekta u korist naše opštine i naših građana. I taj put, verujte mi, je jedan veliki korak i u načinu razmišljanja i u kapacitetima u upravljanju projektima. Kalanović je navela da, pored izrade projekata, njihova održivost je također bitna. Zato je važno da program Exchange bude produžen u četvrtu fazu. A na kraju izlaganja Aleksandar Bučić, menadžer projekta, podsjetio je na 5 bitnih komponenti u fazi izrade ovog projekta, kao i na budžet opredeljen za program. Ukupna vrednost ovog programa iznosila je 13 miliona eura. Od toga 11 miliona eura je bilo opredeljeno za finansiranje opštinskih projekata, a 2 miliona eura je bila vrednost ugovora sa stalnom konferencijom gradova i opština. Kao što ste čuli, program je finansirala Evropska unija, njime je rukovodila delegacija Evropske unije u Srbiji, a sprovodila ga stalna konferencija gradova i opština. Opština U bila je aktivna u programu Exchange kroz projekat stvaranje uslova za ruralni razvoj opštine UB. A evo šta je taj projekat doneo nama. Ono što moram reći, to je veliko iskustvo prilikom izrade i pisanja projekata. Znanje koje smo mi dobili prilikom izrade i pisanja projekata, odnosno implementacije projekta, je nešto što je najveća vrednost. Kada govorimo o samih vrednosti projekta, projekat je oko 210.000 evra, trajao je 15 mjeseci, ali samo programiranje i sam rad na izradi projekata je mnogo vrednije i mnogo veće znanje to koje smo dobili i što je da smo ušli u tu neku priču gdje je naša opština, odnosno službenici koji rade u javnom sektoru, su osposobljeni i znaju da rade projekte i da pre svega na taj način vrše dopunu budžeta i rješavanje nekih životnih pitanja koje se tiču naših građana. 2007. godine opština UB počela da radi projekte. A za projekat u okviru Exchange programa naša opština se pronašla među 3 nagrađene. Što je opet pokazatelj da smo na ozbiljan način to radili, iako je u taj projekat bilo uključeno preko 30 ili 50 ljudi koji su bili aktivno uključeni više ili manje tokom realizacije samog projekta. Projektno iskustvo je nešto što nema cenu i mislim da je to nešto što će dati veliku korist u budućnosti. Mi smo zaista se potrudili da sve ono što je planirano odradimo na najbolji mogući način, ali smo postigli neke rezultate koji samim projektom nisu ni predviđeni. Nezavisna komisija koja je angažovana od delegacije Evropske unije je procenila ovaj projekat za najbolji iz oblasti lokalnog ekonomskog razvoja, tako da mi danas ovo doživljavamo kao posebnu svečanost, možda više nego drugi gradovi, jer ovdje su prisutni svi gradovi koji su sprovodili projekte u oblasti Exchange 3, ima ih više od 60, tako da mi smo praktično danas slavljenici, mislim danas je ovo kruna onoga što smo mi posvećeno radili i sve vrijeme pričali da radimo važne stvari i da radimo dobre stvari, to su drugi procenili i praktično opština UB je zaista u ovome trenutku prosto zvezda među opštinama koje su realizovali projekte iz oblasti Exchange 3. UB je projekat radi u saradnji sa opštinom Braslovče iz Slovenije. Tek kad sam nekako dobio poziv da sarađujem sa vašom opštinom, da im se kažem, nisam ni znao gde to je. I kad smo došli dole kod vas, moram isto da kažem, opet sam bio uzbuđen i nekako puno zahvalan da sam primio ovo vašu suradnju. I sa vašim ljudima smo veoma, veoma kvalitetno radili, dobro radili i ja mislim da su rezultati vidni. Isto kada su došli vaši suradnici kod nas u Sloveniju, moram da kažem da su bili dobri učenici i ja se nadam da su se i dobro i nešto naučili. Ovim projektom odrađeno je mnogo više nego što je u početku bilo zamišljeno, stoga ćemo vas podsjetiti na neke njegove rezultate. Smatram da je ovaj projekat po svemu specifičan u odnosu na neke druge koji su se sprovodili, jer je praktično obuhvatio nekoliko oblasti koje praktično stvaraju neku sliku ili neke potencijale za
ekonomski, lokalni ekonomski razvoj, tačnije razvoj sela na opštini Ub. Da podsjetim naše građane da smo mi osnovali poljoprivrednu biblioteku, medijateku, opremili je kompjuterski, opremili je knjigama, osnovali kvantašku pijacu koja će verovatno u narednoj sezoni biti aktivno u upotrebi. Ona posjeduje vagu od 30 tona, elektronsku upravljačku kućicu i tako dalje. Napravili smo katastar poljoprivrednih domaćinstava koji ima mnogo podataka važnih za donošenje različitih odluka vezanih za praktičnu strategiju u oblasti ruralnog razvoja. Mnogo toga je odrađeno, mnogo je poljoprivrednika prošlo kroz različitu vrstu edukacija, između ostalog, recimo, ja sam ponosna na to što je grupa poljoprivrednika prošla školu računara, što inače projektom nije predviđeno, ali smo mi uštedama na projektu omogućili da neke aktivnosti koje nisu predviđene, a mi smo shvatili da bi bilo dobro da se naši ljudi edukuju što više može i naravno uz podršku novca koji je Evropska unija dala, poljoprivrednici su prošli mnoge edukacije i u Sloveniji i u Srbiji, ali recimo i školu računara na koju sam ja posebno ponosna. Pored projekta Upske opštine nagrađene su i projekti opština Kruševac i Beočin. A opština Ub će se aktivno uključiti i u nastavak projekta Exchange, odnosno u fazu 4.